U Republici Srpskoj sve je češća praksa da se javni projekti finansirani novcem građana realizuju preko udruženja građana koje ne podližu kontroli trošenja javnog novca. Tako se gradi i memorijalni spomen kompleks u istočnom Novom Sarajevu, a realizaciju projekta vrijednog preko 2 miliona maraka grad Istočno Sarajevo dodijelio je lokalnoj boračkoj organizaciji. U istočnom Novom Sarajevu u toku je izgradnja memorijalnog kompleksa posvećenog Srbima, civilima stradalim u Prvom, Drugom i odbrambeno-otadžbinskom ratu. Idejni tvorac projekta je grad Istočno Sarajevo. Koncept je zamišljen da bude kombinacija infrastrukturnog rješenja, izvođačkog infrastrukturnog i naravno audiovizualnog rješenja koje će biti prikazano kroz tri LED displeja na kojima će biti prikazana imena, mjesta i sve moguće slike stradanja ljudi koji su u tom periodu stradali kao Srbi. Civil. Pohvalno je što se gradi memorijalni kompleks, kaže odbornik SDS-a u Skupštini opštine Istočno Novo Sarajevo Stefan Ignjatović. Međutim, izgradnju prate nezakonitosti. Grad Istočno Sarajevo posao realizacije projekta dodijelio je boračkoj organizaciji Istočno Novo Sarajevo, koja je na samom početku izgradnje kompleksa direktnom pogodbom bez raspisivanja javnog poziva za izvođača dijela radova izabrala firmu iz Istočnog Sarajeva, koja posljednjih nekoliko godina dobija brojne poslove od grada Istočno Sarajevo i opštine Istočno Novo Sarajevo, gdje su na vlasti SNSD-ovi predstavnici. Radi se o činjenici da je prilikom ugovaranja i dodjele posla boračkoj organizaciji, koja je klasično udruženje građana, financijer izbjegao zakon o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine i time napravio krivično djelo. Ispred mene je zakon o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine koji u svom članu 7 predviđa šta se radi kod subvencioniranih ugovora i kaže da ukoliko posao koji se investira podrazumijeva ulaganje veće od iznosa od 50% vrijednosti projekta, da se ugovarač u potpunosti mora pridržavati ovog zakona. Zbog čega je projekat vrijedan preko 2 miliona maraka dodijeljen lokalnoj boračkoj organizaciji ukoliko se zna da sa stanovišta zakona nije moguće kontrolisati kako se troši novac dodijeljen udruženju građana, za razliku od novca koji troši javni organ, u ovom slučaju grad Istočno Sarajevo, gradonačelnik Ćosić pojašnjava. Finansijska konstrukcija nije u potpunosti zaokružena i upravo iz razloga što se radi o značajnim finansijskim sredstvima, mi nismo uspjeli da dođemo do situacije da budemo ti koji smo oni koji će raspisati javni poziv i sve završiti, nego smo rekli hajde da u saradnju sa boračkom organizacijom postepeno obezbeđujemo putem različitih donatora, obezbeđujemo finansijska sredstva i na taj način realizujemo projekat. U Republici Srpskoj sve češće se dešava da javni organi javne projekte grade preko udruženja građana, kao što je to slučaj i sa izgradnjom memorijalnog kompleksa u istočnom Novom Sarajevu, upozoravaju iz organizacije Transparency International. To znači da se novac građana troši bez ikakve kontrole i otvara se prostor za zloupotrebu javnog novca. Ukoliko to postane praksa, a bojimo se, dakle iz ovog slučaja i još nekih slučajeva, da to postaje praksa, da nam uopšte neće trebati zakon o javnim nabavkama, da će svi moći da grade u ovoj zemlji šta hoće na način da osnuju nekakvo udruženje, da mu prebace novac i da taj projekat realizuje udruženje, a da javnost nema uvid ni ko gradi, ni kako, ni po kojoj cijeni. Niko nije protiv realizacije bilo kojeg projekta, ali se javni novac mora trošiti u skladu sa zakonom o javnim nabavkama, navodi Traljić.